Državni tužilac u osnovnom državnom tužilaštu u Pljevljima odredio je zadržavanje od 72 sata Vladanu Novaković iz Podgorice zbog sumnje da je počinio krivična djela nezakonit lov, nedozvoljeno držanje oružja i eksplozivnih materija, saopšteno je iz osnovnog državnog tužilaštva u Pljevljima. Povodom ubistva srndaća u Nacionalnom parku Durmitor reagovali su iz Centra za zaštitu ptica. Navode da su nadzornici parka uspjeli da zaustave jedno lice, kod koga su zatekli lovački karabin sa snajperom, dok je u torbi pronađena glava ubijenog srndaća. Ni nevladine organizacije, ni nacionalni parkovi ne mogu stati na kraj krivolovu bez podrške sudova, tužilaštva, policije i inspekcijskih službi, navode iz centra, i pozivaju resornog ministra da, kako kažu, djeluje dok ne bude kasno.